Stara Pazova postaje prvi centar inovacija u Sremu. Plan i program rada ovog inovacijonog centra predstavljen je u zgradi opštine, a na sastanku projektnog tima bilo je reči i o kriterijumima i načinu oglašavanja konkursa za prve stanare regionalnog start-up centra koji žele da realizuje projekte u oblasti inovacija. U avgustu mesecu će biti raspisan konkurs, traje 4 nedelje, organizuje se utorkom i četvrtkom, bit će organizovane obuke u poslepodnevnim satima, tako da svako ko ima volju i želju da bude prisutan na ovim obukama i da podigne svoje kapacitete na više nivoe u okviru energetske efikasnosti, u okviru obnovljivih izvora energije, zatim elektromobilnosti, ruralnog razvoja i u oblasti proizvodnje plastičara i metalaca, može da bude prisutan na tim obukama. Regionalni centar za održivi razvoj Srema, prva faza uspostavljanja regionalnog start-up centra Stara Pazova, naziv je projekta čija realizacija je počela polovinom prošle godine, a u toku su završni radovi na uređenju prostorija u samom centru u Staroj Pazovi. Za sada je to samo osnovni program inovacionih usluga, od onog programa koji se tiče podrške u poslovanju, pravni savjeti, ekonomski savjeti i tako dalje, do specifičnog mentoringa, što je zapravo za start-upove najvažniji mentoring. Ljudi koji su iz akademske zajednice i iz svojih, da kažemo, struka i ekspertiza, i mentoring ljudi koji su iz privredne, odnosno poslovne zajednice, koji će pomoći ovim timovima da razviju svoju inovaciju. Vrednost projekta iznosi nešto više od 44,5 miliona dinara, a sprovode ga Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Republike Srbije, Regionalna razvojna agencija Srem i opština Stara Pazova.